prethodnih godina i za Radnički i za ekipu Metalca. Sad, videli ste kako je Keller ubacio loptu u koš. Fantastična akcija koju svojim četvrtim prvićima mis meč sa Sinovcem ostavlja za Marjanovića. Pogađa Mitrović. Velike udaljenosti je bio precizan. Ide do kraja, vrlo hrabro i snažno Luka Mitrović. Peti, dobra odbrana, odlična reakcija Jovića, ide Mitrović napred. Kalinić. Williams ubacuje Jenkins. Sjajna akcija i spušta loptu u koš Boban Marjanović, četvrti njegov poen. 38-31. Odličan pas, kakvo zakucavanje Nemanje Dangubića na asistenciju Luke Mitrovića. Evo, pogledajte tu situaciju još jednom. Greši, odlična odbrana Jenkinsa. Jenkins i pogađa Jenkins. 9 poena Jenkinsa, smatra da je bio i fauliran u ovoj situaciji. Evo, pogledajte koliko je ovde dobro odradio posao u odbrani. I onda pokušao da prođe Jonesa. Mitrović, povratna Jenkins za 3 poena. Jenkins! 14. poen Charlesa Jenkinsa. Zvezda ide na plus.